Danas u Novom Sadu pretežno sunčano. Jutarnja temperatura iznosila je 4, maksimalna dnevna do 13 stepeni. Duva slab jugoistočni vetar brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1025 milibara. Na području našeg grada sutra će biti promenljivo oblačno vreme. Jutro će osvanuti uz temperaturu od 5 stepeni, najviša dnevna bit će 16. Duvaće umeren južnjak brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak bit će povišen 1014 milibara. Suvo vreme uz promenljivu oblačnost u Novom Sadu još sutra, jer će od subote do utorka biti povremeno kišovito. Temperature vazduha i dalje će biti iznad proseka za drugu dekadu decembra. Jutarnje će biti u intervalu od 5 do 9 stepeni, a najviše dnevne od 11 u ponedeljak do 17 stepeni u subotu. Nastavak relativno povoljnih biometeoroloških prilika za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. I dalje se izvestan opre savetuje srčanim bolesnicima kao i astmatičarima u krajevima sa maglom. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi.